Hvala lepo. Prvo, ocena Zakonodavnog odbora da ovo nije u skladu sa Ustavom je potpuno besmislena. I svako ko je duže bio u ovoj Skupštini, a bilo ih je puno, zna da su takvi amandmani bili potpuno normalni i on se aktivira u trenutku ako se usvoji amandman broj 1, time nema šta da se objavljuje u Službenom glasniku, te onda besmisleno da postoji član 2 koji definiše kad treba da se objavi, to je jasno kao da nema potrebe da se time bavi. Ono što je suština ovog zakona, to sam već govorio u današnjoj raspravi, neću da ponavljam. Znači, otimanje para, da li se to vama sviđa ili ne, nemojte da otimate ako vam se ne sviđa. Rekao sam da to nije vaša krivica, ministarka, nego da je to neko loše pregovarao sa MMF-om. Time se dalje stvaraju uslovi za smanjivanje decentralizacije koja je neophodna bez obzira na neke druge stavove. A takođe ostaje onaj princip odokativnosti, odnosno princip dobrih i loših đaka koje milošću vladara neko da građuje nekim posebnim sredstvima kojim se daju za namene koje su potpuno besmislene. U 2015. godini Jagodina je dobila 60 miliona dinara na takav način. Leskovac je od jula 2015. do maja 2016. godine dobio 240 miliona na taj način. Subotica jula ove godine 105 miliona. Zaječar maja ove godine 100 miliona, to je 505 miliona ukupno. To je 12 ili 13% ove uštede o kojoj vi govorite. Naravno, ovo su samo najveći transferi, ima tu puno manjih i to sigurno prelazi 1,5 milijardu dinara, što je praktično ceo iznos uštede, kako vi to zovete, od opština i gradova bez grada Beograda. To je nedopustivo, ovo je zakon.